Isplaćene su plate radnicima Centra za kulturu Semberija, koji je u prethodnoj godini imao gubitak od 40.000 konvertibilnih maraka, poručio je gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović i najavio da će krivci za gubitak odgovarati. Gradonačelnik je danas ugostio i direktora fondacije Konrad Adenauer Stiftung, sa kojim je potvrdio još bolju komunikaciju i bolju saradnju. Centar za kulturu Semberije u prethodnoj godini imao je gubitak od 40.000 maraka. Radnici su tek dobili svoje plate, poručio je gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović. Da kažem radnicima da su plate isplaćene danas i da će svakako rukovodstvo snositi odgovornost ukoliko se u onom izvještaju do 25. januara, kada sam obećao javnosti Bijeljine i narodu Bijeljine da će predmet poslovanja javnih ustanova, javnih preduzeća pod nadležnošću gradske uprave biti predmet revizije i ekonomske analitike. Poslije sastanka koji je održan u gradskoj upravi između gradonačelnika i direktora fondacije, poručeno je da se podiže komunikacija na viši nivo i da se predviđaju veći uspjesi nego do sada. Kada sve prođe, Konrad Adenauer fondacija izrazila i tu spremnost u smislu ostvarivanja svih potencijalno korisnih ekonomsko-financijskih kontakata i zaista vjerujemo da će u narednom periodu učvrstiti dalje našu saradnju, ne samo sa Konrad Adenauer fondacijom, nego sa svim međunarodnim organizacijama u Njemačkoj. Mnogo me raduje činjenica što smo imali danas priliku da upoznamo gradonačelnika Bijeljine danas. A pred njim je zaista zanimljiv period, kao i za stanovnike Bijeljine. Ja sam danas imao priliku da poslušam nove planove i programe koje je gradonačelnik zajedno sa svojim timom osmislio za stanovnike ovog grada. A koncept Bijeljina 2030. ima mnoge važne tačke za budućnost. Bijeljina će sa ovakvim saradnjama kao grad biti prepoznata na što širem geografskom području, poručio je Petrović.